Jer će vas Sveti Duh naučiti u ono
Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, braći i sestre, čuli smo poznato evanđelje o vaskrsenju Jajirove kćeri. U Starom zavetu prorok Ilija je vaskrsao jedno dete, a Jelisa je tražio dvostruku silu da dobije od Gospoda, pa je Ilija se pomolio, pa je dobio, pa je Jelisa vaskrsao dva čoveka. A Gospod je ovde kroz evanđelje ima tri vaskrsenja. Sina udovice u Nainu, Jairove kćeri i Lazara četvorodnevne. I kako počinje svaka priča u svetom evanđelju, znači, dolaze ljudi po Gospoda zbog Jairove kćeri, kažu da je pravo bolesna. I onda u tom momentu Gospoda dotiče krvotočiva žena koja je 12 godina bolovala od tečenja krvi, potrošila sve svoje imanje na lekare, ne bili je izlečili i nije uspela da se izleči. A došla je pomisao, ako se samo dotakne odežde Gospoda, da će se izlečiti. I ona je onda i prišla i dohvatila ga se. I Gospod je osetio silu koja je izašla iz njega, lekovicu silu koja je izlečila krvotočivu ženu. Važno je početi Patrijarh Pavle to simbolično i ovo evanđelje iskoristio da da uputstvo svim ženama. Znači, kada su u ciklusu, da smeju da se dotaknu odeće, odnosno da se dotaknu svega što je u crkvi, i ikone i krsta, i da dođu na molitvu i da budu svim svetim tajnama, osim, ona se nije dotakla tela Hristova, znači, osim svete tajne pričešća. Tako je blaženo počeo Patrijarh objasnio preko ovog evanđelja i dao uputstvo koje se sve više prihvata u celom pravoslavnom svetu. Jer u Starom zavetu žena je bila, što kaže, nije smela da izađe kada je bila u tom stajnom ciklusu, smatrala se da je nečista i ako bi nekoga dodirnula, taj mora da ide da se očisti podnoseći žrtve. U nekim pomisnim crkvama i dan danas je mnogo strožije, tako, znači, žene obično ne idu u crkvu, što je šteta, jer nije to nikakav greh, znači, Gospod je dao to radi rađenja dece, znači, kako objašnja sveti Nikodim Atonski i mnogi drugi svetitelji, i tako je svetni i blaženo počeći patrijarh objasnio preko ovoga ovaj problem. Ima neki koji idu preko toga, ali ako smatramo blaženo počeći patrijarha za svetitelja, treba da i usvojimo ono što nas je poučavao. I dalje, znači, Gospod je dao Jairu da pogleda prvo tu scenu, da vidi kako se dešava jedno veliko čudo pred njegovim očima, jer onda su došli iz njegove kuće glasnici i rekli su, ne vredi da trošiš učitelja, tvoja kći je već umrla. A Gospod je ukrepio ga, govorio, ništa, ne brini, samo veruj. Znači, videvši jedno čudo, u njemu se probudila nada. Jair je bio, znači, bio je starešina sinagoge, kako kaže, kako to objašnja od divnog vladika Nikole, cela sinagoga je bila bespomoćna u ovom trenutku pred bolešću ove devojčice. I onda je Gospod došao sa Petrom, Jakovom i Jovanom. Petar predstavlja veru, Jakov predstavlja nadu, jer je prvi glavu položio za Hrista u nadi na vaskrsenje i život večni. I Jovan ljubav, jer je najveću ljubav imao. I Gospod ih je vodio sa sobom. I nama simbolično govoreći, ako imamo veru, nadu i ljubav, da ćemo doživeti istinsko vaskrsenje. I sa njima je došao i, kao što kaže, on je rekao, ne brinite, devojčica spava, međutim, podsmevali su mu se, jer su znali da je devojčica umrla.
sveta radi nas nevernih tome, što kaže, svaka tu reč ima svoje mesto. Da ne bi neko rekao da je to sad neka priča koju neko izmislio. Ovo je nekoj devojčici koja je malo zaspala, pa sad smo mi od toga napravili nekako čudo. Znači, sve u svetom evanđelju, Gospod svaku reč je odmerio i tako je naučio apostole da nam prenesu. I onda Gospod dolazi i vaskrsava tu devojčicu. I juče dolazi jedna sestra i kaže da nema sreće, da je u depresiji velikoj i da je išla kod nekog pobožnog čoveka koji je rekao da je takva hođena urađena magija da ona nikada sreće u životu neće imati. Kakav je to pobožan čovjek koji veruje da je hoda jači od Hrista? I koji veruje da magija je jača od samog Gospoda. Znači, to je čovjek koji ne veruje u Boga. I mi smo svi takvi, što kaže. Pored živog vaskrsenja, samog Gospoda i vaskrsenja koje su opisane na Svetom Evanđelju, mi i dalje sumnjamo, znači, i dalje se ponašamo u teškim situacijama, zaboravimo na Gospoda i na vaskrsenje, i na sva ta čudesa i onda verujemo ono što nas đavo plaši i što nas on uči. Ne može đavo da pobedi Gospod Boga. Nema on ni tu silu, ni tu umešnost i tako dalje. Đavo je kao jedna paučina. Bez prave sile njegova oružja su laž, strah i briga. A Gospod je sila. Znači nikad ne može đavo da pobedi Gospod Boga. Samo se od nas traži da se mi držimo Gospoda. Mi sami ne možemo da izađemo na kraj sa tim stvarima. Ako se držimo Gospoda kako treba, znači Gospod će nas izvaditi, Gospod će nas vaskrsnuti. Ali moramo da imamo veru, nadu i ljubav. Znači, kako ćemo veru da jačamo? Kroz molitvu, braći i sestre. Kroz molitvu i kroz revnost. Sad je sve protiv Gospoda, sve protiv molitve. Znači svuda oko nas sve je samo da se čovjek okrene na neku drugu stranu, na zabave, na uspehe, na slave, na ovo, na ovo. To je, da kažemo, to je ono što je Satana propovedao. Ona slovi na to. Znači, ono što nas Gospod uči, na ljubav prema Gospodu i prema bližnjemu svome, znači, to je to što nam daje istinsku sreću. A ono što nam Satan uči, to je da zavolimo novac, onda ćemo biti nezajažljivi u novcu. Nikad nam novca neće biti dosta. Ceo život ćemo juriti taj novac prokleti. Na kraju će da pukne srce od napora i od gluposti. I kome će ostati taj novac i kako će se potrošiti, to samo Gospod zna. Ili će nas nauči da volimo piće ili da volimo blud ili da volimo drogu ili da nešto, da se, znači, gde god, to je, tu nema prave sreće. To je lažni marketing Satana. Ceo svet je sad prihvatio taj marketing i tu se ponašaju kao da je to normalno, a da je ovo nemoguće. Kad čovjek počne malo da ide u crkvu, kad se zainteresuje, kad vidi da nije ni pravoslavan uopšte zato što samo ponekad dođe, nego treba da se tu revnuje, onda se svi okreću protiv njega i skaču. Šta je sa to? Pa ti nisi grešan, pa zašto da postiš? Pa to je neka sekta, pa to su ovaki, pa to su onaki. I hoće čovjeka da istraviš iz crkve. Međutim, baš zato, sad je takvo vreme, što kaže, Gospod nas uči kroz sve ove primere, znači, da baš treba da revnujemo, i treba više da revnujemo nego sad. Nije to teško. Što kaže, nama đavo nam sve predstavlja kao teško. Ne može dete malo da stoji u crkvi, da sedi, da provede. A može da igra fudbal 3,5 sata. Može tamo, što kaže, da ide na zabave i u igraonice po 2-3 sata. Znači, može sve, samo ako ga mi naučimo. A možemo i nas da naučimo, da smo disciplinovani. Znači, i da to vreme za molitvu zaista odredimo i da to bude neprikosnoveno, da tako počinjemo svaki dan, da tako završamo svaki dan. A sve ostalo može da se prilagođa. E pa tako, onda se približavamo onoj prvoj zapovesti Božje,
da ljubimo Gospoda Boga svim srcem svojim, svojim dušom svojim, svim umom svojim, svojim snagom svojim. Ja radimo, ne radimo, da se potrudimo, braće i sestre. Sestre, praćemo se. Recimo svi